Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Dijalog Beograda i Prištine na najvišem nivou u kojem su učestvovali predsjednik Aleksandar Vučić održavao se danas u Briselu. U razgovorima su učestvovali i premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti, visoki predstavnik Evropske unije za spoljne poslove i bezbednostnu politiku Josep Borelj, kao i posrednik u dijalogu Beograda i Prištine Miroslav Lajčak. Predsjednik Vučić se tokom jednodnevne radne posete Briselu odvojeno sastao sa predsjednikom Evropskog saveta Charlesom Michelom, evropskim komesarom za susedsku politiku i proširenje Oliverom Varheijem i generalnim direktorom Direktorata Evropske komisije za susedstvo i pregovore o proširenju Gertom Janom Kompanom. Vlasti u Prištini na čelu sa Albinom Kurtijem zabranile su direktoru Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petru Petkoviću da za Vidovdan bude na Kosovo i Metohiji, saopštila je Kancelarija. Petru Petkoviću je već godinu i po dana zbog protivpravnih zabrana Prištine onemogućeno da poseti Kosovo i Metohiju i sa Srbima u pokrajini proslavi najveće praznike i uruči im pomoć. Do ove zabrane dolazi uoči nove runde dijaloga u Briselu na visokom političkom nivou i nema sumnje da je Kurti na ovaj način želeo da pokaže da ga nikakva normalizacija odnosa ne zanima i da je jedina njegova politika kršenje svih postignutih sporazuma, navodi se u saopštenju. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović istakla je da projekat eksploatacije jadarita predstavlja jedinstvenu priliku za privredni rast Srbije, ali i da su ekološki zahtevi maksimalni. Ukazuje da država želi široku diskusiju i da su sve opcije na stolu. Dubravka Đedović-Handanović je, govoreći na konferenciji posvećenoj zelenoj energiji u Privrednoj komori Srbije, rekla da energetska tranzicija podrazumeva i veću dostupnost kritičnih mineralnih sirovina. Ministarka je poručila i da je važno da u zelenoj tranziciji sačuvamo stabilnost i bezbednost energetskog sistema. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić najavio je da se početkom avgusta očekuje otvaranje novog kineskog tržnog centra Evroazija na Novom Beogradu. Goran Vesić je tokom obilaska radova na izgradnju objekta sa ambasadorom Kine u Srbiji Li Mingom rekao da je novi trgovinski centar Evroazija zamišljen da bude najveći i najsavremeniji centar veleprodaje kineske robe u ovom delu Evrope. Projekat Evroazija, tržni centar, sastoji se iz dve faze, od kojih je prva površine veća od 23.000 kvadratnih metara i obuhvata objekat 1, gde će biti 358 lokala. Druga faza, kako navodi Vesić, obuhvata objekat 2 i ona je površine oko 10.000 metara kvadratnih i tu će biti dodatnih još 100 lokala. Zahvaljujući preventivnim pregledima, više od 2300 građana otkrilo je neku vrstu tumora, saopštio je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar. On je, govoreći o prošlonedeljnim preventivnim pregledima, rekao za RTS da je od 38.500 ljudi koji su pregledani kod 2334 otkriveno da imaju neki tip tumora, što je oko 8% pojedinaca. Pričamo o tumor markerima koji su dijagnostikovani i ti ljudi će sad ići na dodatnu dijagnozu. Oni nisu imali nikakve tegobe. Znači, problem smo otkrili na vreme, moći ćemo da ga rešimo i ti ljudi će moći najnormalnije da nastave da žive. To je poenta, to je pobeda, istakao je Lončar. Ministar zdravlja je rekao da će se preventivni pregledi nedeljom obavljati od septembra do kraja godine. Učenici 8. razreda osnovnih škola u Srbiji moći će danas i sutra putem portala Moja srednja škola ili neposredno u školi da podnesu listu opredeljenja za upis u srednju školu. Konačna lista želja biće objavljena 29. juna, a rezultati raspodele po školama i obrazovnim profilima u osnovnim i srednjim školama 2. jula od 8 časova, a ranijih godina je bila praksa da to bude dan ranije u večernjim časovima. Učenici koji nisu bili u mogućnosti da pristupe završnom ispitu u junskom roku, moći će to da urade od 14. do 16. avgusta.
Obaveštavaju se poljoprivredni proizvođači da će se prikupljanje ambalažnog otpada od pesticida obaviti u ponedeljak 1. jula po sledećem rasporedu. 8 časova Surduk centar, 8:30 časova Belegiš superior, 9 časova Stari Banovci silo Similjković, 9:45 časova Nova Pazova kod Lovačkog doma, 10:15 časova Stara Pazova kod Kopita i u 11 sati u Golubincima Šimanovačka BB Vaga. Termini za prikupljanje ambalažnog otpada u Vojki i Krnješevcima bit će naknadno određeni i objavljeni. Na otkupnim mestima i u Vojvodini i u drugim delovima zemlje istaknute su akontne cene za pšenicu novog roda. Najniža je 19 dinara i kreće se do 22. Ova cena nije zadovoljavajuća i ne donosi dobit proizvođačima koji su sa druge strane zadovoljni prinosom i kvalitetom. Zbog današnje kiše kombajni nisu išli u njive. Žetva pšenice se već privodi kraju. U Podunavlju Staropazovačke opštine i ove sezone je počela skoro 3 nedelje ranije nego prethodne godine. Nisu je na sreću pratile vremenske nepogode, ocenjuje Vojislav Miljković iz Starih Banovaca, zadovoljan kvalitetom i prinosom hlebnog zrna za razliku od uljane repice. Realna otkupna cena prema njegovoj proceni sa kojom bi proizvođači bili zadovoljni trebalo bi da iznosi oko 24 do 25 dinara. Pazovački bazeni otvaraju se za kupače u ponedeljak 1. jula. Radno vreme će biti svakog dana od 10 do 19 časova, a cene ulaznica su iste kao i prethodnih godina. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija pobrinulo se da sve bude sređeno pred početak sezone, a pripreme se polako privode kraju. Kontrola vode će se vršiti redovno, a na bazenima će biti spasioci kao i obezbeđenje koje će voditi računa o posetiocima. Svakog dana će biti prisutna i dežurna hitna služba za sve vrste pomoći. Aleksandar Inđić je 5. put u karijeri prvak Srbije u pojedinačnoj konkurenciji. Najviši velemajstor sveta bio je najbolji posle 9 kola pojedinačnog prvenstva koje je održano u Senti. Tako je odbranio titulu osvojenu prošle godine. Inđić je briljirao tokom 9 rundi, osvojio 7 bodova i time iza sebe ostavio kolege iz reprezentacije Srbije. U poslednjem kolu videli smo duel dvojice najbolje rangiranih šahista na ovom turniru. Sarana je igrao belim, a Inđić crnim figurama, a duel je okončen remijem. Najuspešniji u istoriji ovog takmičenja koje se održava od 2007. godine jeste velemajstor Ivan Ivanišević koji je šampion Srbije bio 6 puta. Inđić je prvak države prethodno bio 2014., 2018., 2020. i 2023. godine. Vreme sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, toplo, sparno i nestabilno, sa povremenim pljuskovima i grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura do 21, najviša dnevna do 29 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.